sam kraj, ostavili smo jednu itekako zanimljivu i interesantnu priču. Naime, radi se o kampanji Naše prijateljstvo je uspješna priča i upravo prijateljstvo sa gostom sa kojeg ću vam otkriti koje je vrlo brzo, je dokaz da Naše prijateljstvo jeste uspješna priča i prijateljstvo kao kolega i prijateljstvo van radnog prostora i naravno sada otkada radi u EU Info centru. I on je Saša Palibrk. Dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro, Tijana, i hvala ti na ovako lijepim riječima. Baš ti hvala. Pa mislim da ne bi bilo boljeg sagovornika uz dužno poštovanje svim tvojim kolegama na ovu temu, jer ipak rekla bih da je Naše prijateljstvo zaista jedna uspješna priča. Slažem se u potpunosti sa toga. Baš. Evropska unija uvijek nešto novo radi. Evropska unija uvijek ima neke nove projekte, neke zanimljive aktivnosti i događaje. Upravo pomenuta kampanja je trenutno na snazi. Kakva je to kampanja? O čemu je riječ? Koja je njena misija, cilj? Kao što si sama rekla, to je jedna uspješna priča koja traje, a često nam se ljudi obraćaju, kako građani, tako novinari, zainteresovani za razne projekte koje finansira Evropska unija, sa željom da saznaju koji su, kakvi su, kakvi su bili, kakvi će biti sljedeći projekti. I odlučili smo da napravimo ono što je baza projekata koje je finansirala Evropska unija u našoj zemlji. Ona je otvorena na dijelu sajta EU Info centra. Tu ima nekih 14 oblasti i nekih 100 projekata sa kojima je ta baza otvorena i sa kojima počinje. To su projekti kroz svih ovih 15 godina koliko traje IPA, odnosno projekat pretpristupne pomoći Crnoj Gori, iz raznih oblasti, zdravlja, medija, poljoprivrede, pomoći državnim institucijama itd. itd. E sada, zašto neko ko nas sada gleda treba da posjeti upravo sajt? Kada ljudi razmišljaju o tome koliko i kako pomaže Evropska unija Crnoj Gori, često imaju apstraktne odgovore na tu temu. Ova baza podataka i baza projekata vam govori konkretno koji su sve projekti bili, koji su završeni, koji su u toku, bit će i dio, odnosno sekcija koja će predstavljati nove projekte i načine kako da se na njih prijavite. To je dobro za nas koji se bavimo medijima i novinarstvom, jer tu je jedan nepresušan izvor informacija za novinarske priče. Tu je i široj populaciji, jednostavno koga interesuje da se informiše o svemu tome, a ona će poslužiti i onima koji planiraju da se prijave na evropske projekte, a možda misle da nema mjesta za njih u toj priči, da upravo kroz pretraživanje te baze projekata vide šta sve je Evropska unija u Crnoj Gori finansirala i gdje mogu da nađu svoje mjesto u svemu tome. I upravo nije mali broj. Evropska unija, čini mi se, od 2007. da je uložila više od 600 miliona eura kada su u pitanju bilo koji projekti i bilo koja vrsta podrške. 600 miliona eura bespovratne podrške. Dakle, od 2007. godine kada je krenula IPA, kada je krenuo instrument pretpristupne pomoći Crnoj Gori, Evropska unija je uložila 600 miliona dolara, miliona eura bespovratne pomoći. Dakle, to je novac koji je Crnoj Gori dodijeljen da bi svoj put ka članstvu u Evropskoj uniji što bolje, što lakše trasirala i, da kažem, ajde, određeni veliki dio troškova te naše promjene i napretka ka članstvu i sama Evropska unija finansirala. Tu su stotine i hiljade projekata. Ti se projekti diverzifikuju kroz cjelokupno crnogorsko društvo i ja tvrdim da ne postoji niko od nas ko nije osjetio korist od pomoći koju Evropska unija, što ove bespovratne, što onih kreditnih aranžmana koji dolaze po najpovoljnijim uslovima koji postoje na finansijskom tržištu, i to je jedna vrsta pomoći
našoj promjeni, našem putu ka članstvu. Kažem, ne postoji niko ko nije osjetio korist. Iako mi trenutno kad razmišljamo možemo reći kako sam ja osjetio korist od evropskih investicija i pomoći Crnoj Gori. Pa dovoljno je da sjedete u Podgorici na voz i da prugom čiji je remont platila Evropska unija putujete do Bijelog Polja. Da biste osjetili korist koju je Evropska unija i u tom procesu donijela Crnoj Gori. A kažem, nema male pomoći. U toj bazi podataka svi ti projekti su predstavljeni tako da su što jasniji, da su vam što bliži. Tu imate razne infografike, priče sa terena, uspješne priče. Tu možete na fotografijama i videozapisima ispratiti kako su određeni projekti tekli, u kom se trenutku nalaze. Dakle, možete da steknete utisak stanja na terenu, ali možete i da nađete neke priče koje biste pomislili da nema Evropske unije u njima. A u stvari su sama suština onoga što je Evropska unija. Evo ja ću dati primjer saradnje, prekogranične saradnje ljudi koji vole pčele, drže košnice, drže med. Oni su jedan projekat koji je finansirao nabavku košnica za osobe sa invaliditetom na teritoriji Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Mi smo išli da pravimo te priče po Crnoj Gori i onda dođete recimo u Petnicu, u selo Trpezi, gdje vi nemate mogućnost da nečim dodatnim popunite svoj kućni budžet. Mogućnosti da zaradite na sjeveru dodatno od onoga što je vaše glavno zanimanje su vrlo rijetke. Dođete u porodicu koja je dobila 10 košnica pčela, koja je dobila obuku od ljudi koji se bave uzgojem pčela, koji ima konstantnu podršku ljudi koji se bave uzgojem pčela da od vas naprave nekoga ko voli i ko proizvodi med. Sve je to do tačke dok vi ne dobijete taj med, finansirala Evropska unija. A vi ste, ajde da kažem, od 10 košnica po 10-15 kila meda, to vam je neki godišnji prihod od 1000 eura, koji nije mali. Ali isto tako je i pokazatelj da možete i promijeniti i svoje navike i život naprijed, baš u tim Trpezima, u Petnici, uz pomoć Evropske unije i malo svoje volje. Osim poljoprivrede, sigurna sam da veliku korist osjećaju i naši mladi. Jer često smo pominjali u našim razgovorima i tvojim gostovanjima kod nas da su negdje mladi u fokusu Evropske unije. Kroz raznorazne projekte, aktivnosti, događaje, mladi su učili i naučili u Evropskoj uniji. I zar ne bi to trebala da bude dovoljna korist? Upravo to. A ja uvijek kad govorim o budućnosti, govorim o našoj djeci, o onima koji će stvarno biti građani Evropske unije. Kad govorimo o Evropskoj uniji, neko je posmatra kao jedan birokratski mehanizam koji stvar doživljaja jedne institucije, ali dosta stvari koje nisu oku vidljive, ta institucija u Crnoj Gori čini. I dosta stvari koje nisu, kažem, u realnom svijetu, pa ih mi ne možemo vidjeti. Podrška u poljoprivredi je jasno vidljiva i taj lanac podrške poljoprivrednom proizvođaču nije samo podrška njemu, to je podrška čitavom društvu i čitavom lancu u kojem on učestvuje, ekonomska. Ali tu su podrške u treninzima raznih državnih službenika, projekti koji poboljšavaju naše kapacitete i kao države i kao buduće članice. Sve je to jedna priča o prijateljstvu koje, eto, kažemo, em je uspješno, em dugotrajno, em se nastavlja.
Šta možemo očekivati još od Evropske unije kada su u pitanju neke aktivnosti u narednom periodu? Što se tiče same delegacije, mi smo, lijepo si rekla, ova godina je proglašena i na nivou Unije godina mladih. Mi, EOINFO centar uz podršku delegacije i ministarstva prosvjete i mnogih drugih partnera, što nevladinih organizacija, što državnih institucija, nastavlja dijalog sa mladima od prošle godine. Sad smo ga institucionalizovali. Očekujemo da će proizvesti, ako ništa, onda konkretne inpute ka državnim institucijama kako bi se glas mladih mogao čuti. To nam je neka namjera i namjera nam je da iz tog dijaloga se izrode mehanizmi koji se postoje na nivou Evropske unije, a tiču se mladih ljudi koji su izašli iz procesa obrazovanja, a još se nisu našli na tržištu rada, odnosno još nisu zaposleni, da taj neki vakum koji je u Crnoj Gori ogroman, pokušamo da kroz taj dijalog damo neke konkretne inpute institucijama kako bi se on mogao smanjiti. Sa mladim ljudima, sa jednom grupom sa fakulteta, elektrofakulteta, mladim inženjerima, studentima, voljnim da rade, da to svoje znanje prenesu mlađima, da prave neku mrežu ljudi, željnih znanja oko sebe. Sa njima radimo jedan projekat koji će najmlađima, znači osnovcima i srednjoškolcima, ići ćemo u dva neka toka, predstavljati zelene vještine, predstavljati digitalne tehnologije, nove tehnologije koje će biti okosnica nekog budućeg razvoja. Jasno. U svakom slučaju, mnogo projekata i aktivnosti. Pa, mi se trudimo da ono što ljudi posmatraju apstraktno, vi kad kažete 600 miliona eura, ljudi ne razumiju koliki je to rad, koliko je to ljudi koje je uključeno u izradu, u realizaciju tih projekata, koliko je to jedna velika mašina koja radi na dobrobit svih nas. Saša, hvala ti na izdvojenom vremenu i naravno pratimo mi sve ono što radi EOINFO centar posebno i tu smo da približimo našim gledaocima sve ono što radite za nas. Hvala Tijana i tebi i tvojim gledaocima i mogu reći da mi je baš bilo zadovoljstvo družiti se sa tobom jutros. Hvala ti još jednom. Poštovani gledalci, bio je to Saša Palibrk iz EOINFO centra. Govorili smo kako o našem prijateljstvu, tako i generalno o prijateljstvu između Evropske unije i Crne Gori. To je zaista jedna uspješna priča. Posebno EOINFO centar je pružio ruku prijateljstva. Dragi mladi, vaše je da tu ruku prihvatite. Nemojte da razmišljate jer sigurna sam da ćete negdje na kraju i vi osjetiti dobrobiti i imati koristi od svega ovoga. Naravno, projekti o kojima smo govorili bit će predstavljeni na društvenim mrežama EOINFO centra, Facebook stranica i Instagram profil, tako da slobodno posjetite i zapratite ako niste do ovog trenutka, jer vjerujem da ćete i vi sebe pronaći u nekom od stotinu projekata, a još jednom ću podsjetiti, od 2007. U Crnoj Gori je bespovratna podrška i pomoć pružena u iznosu od 600 miliona eura.